Asfaltiranje kraka ulice u Prisijanskom naselju u dužini od 130 metara kvadratnih jedan je od poslova kojim se otvara nova građevinska sezona. Investicija koja je započeta prošle godine po javnoj nabavci koja je sprovedena prošle godine, vrednost je oko 6 miliona dinara, izvođač je firma Drumovi, uređuje se ovaj krak dužine 130 metara, rađena je prethodno vodovodno-kanalizaciona mreža, bit će postavljena nova javna rasveta. Ovde neće biti trotoara, samo kolovoz, nekih 500 kvadrata se danas asfaltira, ugrađuje se asfaltna masa BNKS 16 debljine 6 cm i kažem, očekujem da danas ti radovi budu okončeni. Privode se kraju investicije započete u prošloj godini, vađenje cisterni u ulici Knjaza Miloša, uređenje tog prostora, a počelo se i sa izgradnjom letnje pozornice. U toku su javne nabavke za radove koji predstoji u ovoj građevinskoj sezoni. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je podsjetio da je iz budžeta grada ove godine za investicije izdvojeno više od 4 miliona evra i da će od tog iznosa 3 miliona evra biti za infrastrukturu. Ja se nadam da će ova građevinska sezona biti najbolja u zadnjih 10 godina, mada smo svaku od građevinskih zona u proteklih 10 godina označavali kao jednu vrlo intenzivnu, ali s obzirom da smo odvojili preko 4,2 miliona eura u budžetu za investicije, a nadamo se i većim sredstvima jer sarađujemo i sa ministarstvima i konkurisali smo na dosta konkursa. Pored toga, od tih 4,2 miliona, samo 3 miliona eura je za infrastrukturu. Dakle, bit će intenzivna građevinska sezona što se tiče asfaltiranja, uređivanja parking prostora, uređivanja dvorišta zgrade, uređivanja trotoara. Vasić je podsjetio da su i ovi radovi, kao i svi koji predstoje nastavak obimnog infrastrukturnog posla koji traje u Pirotu i realizuje se u kontinuitetu. Kao što vidite, građevinska sezona je ovim danom već počela. Ovo je javna nabavka koja je raspisana prošle godine, sada se sprovodi. Krak ulice Prisijanskog naselja. Ja bih samo malo iskoristio javnost da podsjetim na našeg preminulog i odbornika i predstavnika upravnog i nadzornog odbora komunalca, gospodina Sinišu Zlatanova. Nije dočekao da se asfaltira ova ulica, a ja sam mu lično obećao. I nije to samo zbog njega, ovde je zbog ljudi koji žive i koji takođe ovde imaju, kao što ste vidjeli, poljoprivredne gazdinstva i objekte u funkciji čuvanja i stoke i razvoja poljoprivrede. Sad smo baš govorili sa ljudima koji ovde žive, ovde se stvaraju uslovi posle asfaltiranja ove ulice, još bolji uslovi da se ovde grade možda i neki pomoćni objekti takođe u funkciji poljoprivrednih delatnosti i verovatno ćemo i zbog toga, a i zbog toga što želimo da privedemo polako namene industrijsku zonu pored strelišta, menjati plan generalne regulacije Pirot-Jug i to vuče jedno drugo. Razvoj infrastrukture traži plansku promenu dokumenata, postiče ljude za investicije i obratno kada ljudi imaju potrebe za investicije, onda smo mi tu da dođemo sa infrastrukturom do njih. Ova sezona biće i u znaku uređenja i izgradnje parking prostora u gradu koji su neophodni, u ulici Knjaza Miloša, preko puta Tvrđeve i u kompleksu zgrada iza ulice 7. juli. Taj deo grada dobit će ne samo parking prostor, već i uređen dvorišni prostor i mobilijar za decu.